Poštovani gledalci, dobroveče. Srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović naglasila je da Republika Srpska i njeni predstavnici nisu uzurpatori Dejtonskog sporazuma i pozvala narodne poslanike da radi odbrane interesa i dejtonske pozicije Srpske spriječe stupanje na snagu posljednjeg zaključka predsjedništva na koji je stavila veto, jer je veoma štetan po vitalne interese Srpske. Zaključak predsjedništva BiH povodom eskalacije napada organa entiteta Republika Srpska na temeljne odredbe Dejtonskog mirovnog sporazuma i ugrožavanja ustavno-pravnog poretka države BiH usvojen bez konsenzusa na 8. redovnoj sjednici predsjedništva BiH destruktivan je i veoma štetan po vitalne interese Srpske. Pozivam poslanike da moju izjavu o tome potvrde dvotrećinskom većinom, čime osporeni zaključak predsjedništva BiH neće stupiti na snagu, istakla je Cvijanovićeva. U materijalima dostavljenim Narodnoj skupštini za održavanje posebne sjednice zakazane za petak 20. oktobra, Cvijanovićeva je pojasnila da Srpska i njeni politički predstavnici i institucije, uključujući parlament, apsolutno nisu uzurpatori Dejtonskog sporazuma i Ustava BiH, kako je navedeno u zaključku za koji su glasali ostali članovi predsjedništva BiH Željko Komšić i Denis Bećirović. Srpska je garant opstanka i slobode srpskog naroda na ovim prostorima. Formirana je u miru, odbranjena je u ratu, te međunarodno verifikovana kroz Dejtonski sporazum, zbog čega je naša dužnost kao izabranih političkih predstavnika da zaštitimo njen ustavnopravni položaj, institucije i nadležnosti, navela je Cvijanovićeva. Narodna skupština prema Ustavu BiH razmatra izjavu srpskog člana predsjedništva BiH i ukoliko je 10 dana od dana prosljeđivanja potvrdi dvotrećinskom većinom od najmanje 56 glasova poslanika, osporena odluka predsjedništva BiH ne stupa na snagu. U istočnom Sarajevu juče je održan sastanak predstavnika SNSD-a sa partnerima u vlasti na zajedničkom nivou BiH. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik rekao je da je razgovarano o obezbjeđivanju dobrih preduslova za evropski put BiH i da su približeni stavovi o dva zakona, Zakon o sudu i Zakon o sprečavanju pranja novca koji bi trebalo da budu finalizovani do kraja sedmice, a do kraja mjeseca usvojeni u skladu sa procedurom u Parlamentarnoj skupštini BiH. Mi Srpske smo smatrali da treba da se zaustavi odlučivanje na nivou BiH dok se ne riješi pitanje Ustavnog suda BiH. Mislim da je razumno da ova dva zakona izdvojimo kako bi dali ponudu Evropskoj uniji u uvjerenju da će reagovati pozitivno i dati BiH status pregovarača, rekao je on. Kada je riječ o izbornom zakonu, Dodik je rekao da je dogovoreno da se ovo pitanje kreće dalje prema radnoj grupi koja bi trebalo da utvrdi određene elemente tog zakona. Dodik je rekao da partneri iz Federacije BiH, osim HDZ-a, nisu bili spremni da podrže rezoluciju o suverenitetu BiH. Mi iz Republike Srpske smatramo da treba krenuti ka izradi zakona o Ustavnom sudu BiH kako bi se zamijenilo učešće stranih sudija tako što bi dvojicu sudija birala Republika Srpska, četvoricu Federacija BiH, a tri koji bi bili državljani BiH, a ne stranci, birala bi Parlamentarna skupština. To je naš prijedlog, ostalo je da partneri u Federaciji BiH to razmotre, naveo je on. Dodik je rekao da je bespotrebno zaustavljanje projekata poput istočne gasne konekcije, Buk Bijela i aerodrom u Trebinju. Donacijom narodnih poslanika iz Kozarske Dubice i specijalne bolnice Mlječanica, u Domu zdravlja Kozma i Damjan počela je rekonstrukcija službe hitne medicinske pomoći. Prilog donosi Milena Radmanović. U Domu zdravlja Kozma i Damjan počeli su radovi na rekonstrukciji prostorija službe hitne medicinske pomoći. Donacijom narodnih poslanika iz Kozarske Dubice, Darka Banjca, Bobane Čibić, Dragana Brdara i specijalne bolnice Mlječanica izvršit će se kompletna adaptacija i rekonstrukcija službe hitne medicinske pomoći, koja uključuje adaptaciju čekaonice, prostorija u kojima borave ljekari i prostorija u kojima se odvijaju medicinske intervencije, kazao je direktor ove zdravstvene ustanove Vladimir Babić. On je rekao da će u okviru ovog projekta biti postavljena i rasvjeta, a prostorije opremljene novim namještajem. Počeli su radovi u narednih 10 dana. To bi trebalo biti završeno. Ovo je
dobra stvar što se radi, jer se ovdje vlaga i ovi zidovi i podovi su bili dobro oštećeni. Sad će se staviti novi materijali, bit će kvalitetno urađeno, visoko kvalitetnim i skupim sredstvima. I riješit ćemo ovo pitanje vlage. I trebao bi se zahvaliti donatorima koji su nam ovo omogućili. To su tri naše narodna poslanika i suradnica sa Banjom Mlječanicom. I nadam se za 10 dana da će to biti gotovo, a pacijenti sad koriste službu hitne pomoći u prostorijima iza hitne pomoći. Tako ulaz od Udune pozadi, dok se ovo ne završi. Evo, počela je sezona grijanja, radi li dobro novo instalisana peć? Pa, peć je stavljena, radi, drva su obezbeđena, funkcioniše dobro. Narodni poslanik i predsjednik Narodne partije Srpske Darko Banjac je ranije rekao da je prirodno da sarađuju dvije zdravstvene ustanove iz Kozarske Dubice, Dom zdravlja i specijalna bolnica Mlječanica, koja je već pomogla opremanje timova hitne pomoći, a nabavljena je i peć za centralno grijanje koja je sada u funkciji. Rekonstrukcija službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Kozma i Damjan trebala bi da bude završena za 10 dana. Za to vrijeme građani neće biti uskraćeni za hitnu medicinsku pomoć, osim što će do završetka radova koristiti ulaz iz ulice Mladena Stojanovića, odnosno od rijeke Une. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Danijel Egić rekao je da je u Republici Srpskoj do sada mjesečni borački dodatak primalo 90.000 demobilisanih boraca Vojske Republike Srpske, dok će pravo na jedinstveni mjesečni borački dodatak u narednom periodu moći da ostvari oko 194.000 boraca. Nakon potpisivanja memoranduma o saradnji Vlade Republike Srpske i Boračke organizacije Republike Srpske te donošenja uredbe Vlade Republike Srpske, starosnu granicu za primanje mjesečnog boračkog dodatka spustili smo sa 60 na 45 godina života te uveli 6. i 7. kategoriju, rekao je Egić. Egić je istakao da je u toku proces podnošenja zahtjeva demobilisanih boraca Vojske Republike Srpske za jedinstveni mjesečni borački dodatak. Naveo je da onaj koji je podnio zahtjev u septembru, kada se krenulo sa podnošenjem zahtjeva, od 1. oktobra ostvaruje pravo na jedinstveni mjesečni borački dodatak i tako za svaki mjesec redom. Egić je dodao da demobilisani borci Vojske Republike Srpske koji su primali mjesečni borački dodatak nemaju potrebu da ponovo podnose zahtjev za jedinstveni borački dodatak jer se njihova imena već nalaze u evidenciji resornog ministarstva. Tržište je snabdjeveno peletom. Za razliku od ranijih godina, istakao je Goran Račić, predsjednik područne privredne komore Banja Luka, gostujući u programu RTRS-a. Trenutna cijena je 550 do 580 konvertibilnih maraka za jednu tonu. U Italiji je cijena peleta oko 230 evra, što znači da bi i naši proizvođači mogli korigovati cijene, naglašava Račić. Račić dodaje da je europsko tržište dosta snabdjeveno, zalihe su popunjene, a na ruku ide i vrijeme. Dosta proizvođača ima zalihe koje nema gdje distribuisati, ali prema najavama meteorologa u novembru nas očekuje zahlađenje kada bi mogla i pojačati potražnja za peletom. On je naglasio da ove godine nema potrebe za zabranom izvoza peleta jer su tržišta i u Europi stabilna. Svjetska premijera dokumentarnog filma 33 anđela autora Branka Dimovića Dimenskog bit će upriličena sutra 18. oktobra u Nišu. Tim povodom na programu radiotelevizije Kozarska Dubica danas repriziramo reportažu sa snimanja ovog filma u Kozarskoj Dubici, emitovanu 22. aprila na dan proboja posljednje grupe logoraša iz koncentracionog logora Jasenovac. Dokumentarni film 33 anđela je potresna historijska priča koja govori o stotinama srpske djece koja su tokom Drugog svjetskog rata iz logora Jasenovac i Staro sajmište poslata u logore u Norvešku. Filmska ekipa koju je okupio Branko Dimović Dimenski, koji dugo živi u Norveškoj, a koji je već producirao i dokumentarni film Logor smrti Karašjoku, u našoj opštini je snimala određene scene i svjedočenja potomaka logoraša s ovog područja,
koje su tokom jednog od najmračnijih perioda ljudske istorije poslati u norveške radne logore iz kojih se nikada nisu vratili. O stradalničkoj sudbini svojih predaka govore Dubičani Bogoljub Banjac, Gordana Latinović i Goran Vlajnić, a u filmu producent Branko Dimović Dimeski, reditelj Goran Vukčević i narator, filozof i teolog iz Norveške Johannes Solberg. Reportaža sa snimanja o Kozarskoj Dubici donosimo nakon novosti. U hotelu Cetar će u petak 20. oktobra biti organizovana konferencija za medije o temi Legat profesora Antuna Miletića. U pitanju je vlastiti cjelokupni sabrani materijal o stradanju srpskog naroda Kozare i Podkozare u Drugom svjetskom ratu, koji se sastoji od oko 500 knjiga drugih autora, zatim naučnih radova i autorskih dijela objavljenih u više tomova sa preko 5000 stranica, od kojih se većina odnosi na stradanje srpskog naroda u Jasenovcu. Između ostalog, Legat sadrži i više od 200.000 fotokopija dokumenata na osnovu kojih je profesor Miletić vršio svoje istraživanja. Izvori dokumentacije su sabrani iz arhiva Vašingtona, Berlina, Beča i bivše Jugoslavije. Ovaj doajen jugoslovenske historiografije, jedan od najvećih poznavalaca stradanja o koncentracionom logoru Jasenovac, zavještava, kako sam kaže, stradalnom srpskom narodu Kozare i Podkozarja na čuvanje i upotrebu, uz napomenu da građa nikad i ni pod kojim uslovima ne može preći u Republiku Hrvatsku, jer je i on sam u toj državi nepoželjna osoba. Na konferenciji koja je zakazana za 10 časova, pored profesora Antuna Miletića, učestvovaće i dr. Bojan Stojnić, direktor Arhiva Republike Srpske, te istoričar Predrag Lozo iz Republičkog centra za istraživanja rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica. Policijski službenici Policijske uprave Prijedor tokom 6 dana prošle sedmice od 10. do 15. oktobra u okviru regionalne akcije pojačane kontrole učešća traktora u saobraćaju kontrolisali su 247 vozača traktora, od kojih je sankcionisano njih 116 ili 47%. Tokom akcije saobraćaja je isključeno 6 vozila ove kategorije zbog toga što nisu bila registrovana, te 5 vozača traktora, od kojih 2 zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i 3 zbog toga što nisu stekli pravo na upravljanje traktorom. Najčešći prekršaj evidentiran po osnovu akcije je nekorištenje žutog rotacijenog svjetla prilikom kretanja traktora na javnom putu, saopšteno iz Policijske uprave Prijedor. Dodali su da je akcija realizovana sa ciljem smanjenja broja saobraćajnih nezgoda u kojima učestvuju vozači traktora i radnih mašina. Tokom proteklog vikenda 4 policijske stanice ove policijske uprave realizovale su i lokalne akcije pojačane kontrole učesnika u saobraćaju sa akcentom na kontrolu upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, opojnih droga ili lijekova koji se ne smiju upotrebljavati prije i za vrijeme vožnje. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i opojnih droga iz saobraćaja je isključen 31 vozač, od kojih 29 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i 2 zbog upravljanja vozilom pod dejstvom opojnih droga. Zbog utvrđenog prisustva alkohola u organizmu u količini preko 1,5 grama po kilogramu, lišenjem slobode zadržano je 5 vozača kao jedan vozač koji je upravljao vozilom pod dejstvom opojne droge, saopštili su iz Policijske uprave Prijedor. Također apeluju na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajna pravila i propise, da prilagode vožnju uslovima i stanju na kolovozu, posebno uzimajući u obzir aktualne vremenske prilike koje za posljedicu imaju klizav kolovoz. Za neophodnu vlažnost zemljišta i nicanje zasijanih kultura u Republici Srpskoj potrebne su obilnije i češće padavine, navedeno je u agrometeorološkom izvještaju. Agrometeorolozi ističu da je stanje vlage u zemljištu za sada djelimično povoljno, što će olakšati obradu i pripremu parcela za jesenju sjetvu. Prema prognozi meteorologa, naredna 2 dana predviđena je kiša, a i za vikend se očekuje pretežno do potpuno oblačno sa kišom, praćenom pojačanim vjetrom, koja će biti izraženija na jugozapadu Srpske i u Hercegovini. Da bi se sjetva odvijala u optimalnim uslovima i da bi bilo dovoljno vlage za klijanje i nicanje posjednih kultura, u narednom periodu su potrebne obilnije i češće padavine, navodi se u biltenu agrometeorologa.
Toplo vrijeme utjecalo je na porast broja poljskih glodara, te je pregledom usjeva i višegodišnjih zasada uočena aktivnost poljskog miša i poljske voluharice. Velike štete u jesenjem dijelu godine mogu nastati u voćnjacima, naročito mladim zasadima i rasadnicima, gdje oštećenja od glodara dovode i do sušenja stabala, napominju agrometeorolozi. Planinarsko sportsko društvo Pesija organizovalo je proteklog vikenda dvodnevni planinarski pohod na Prenj i njegove vrhove Zelenu glavu na nadmorskoj visini od 2103 metra, te nešto niže vrhove Otiš i Kamenac. Početna tačka planinarske staze je bila Rujište na južnim padinama Prenja, odakle su prvog dana startovali prema planinarskom domu Adan Krilić na Bijelim vodama, koji se nalazi na 1450 metara nadmorske visine. Drugog dana su za 3,5 časa prešli stazu od planinarskog doma do najvišeg vrha Zelena glava i spustili se kružnom stazom Visokogorske hercegovačke transferzale do polazišne tačke. Vrhove Prenja pohodile su dvije ekipe iz Dubičkog društva, kondicijalno spremnije osvojili su najviši vrh Prenja, a drugi su se ispeli na vrh Kamenac. I vrijeme je bilo na strani dubičkih planinara, a pred njim je podario spektakularne poglede i susret sa stadom prenjskih konja. Sve to nam je ostavilo lijepe utiske boravka na Prenju, kao i domaćini iz Planinarsko-sportskog društva Prenj, čiji su nas vodiči pratili na stazama planinarskog pohoda, kazali su dubički planinari koji su se domaćinima pridružili u pripremama planinarskog doma za zimu. Slijede servisne informacije. Policijski službenici su sinoć u 20 časova i 25 minuta na magistralnom putu Draksanić-Vrbaška u selu Međeđa kontrolisali dva putnička motorna vozila u kojima je zatečeno 16 migranata, nakon čega su tri lica lišena slobode zbog osnovane sumnje da su počinili krivično djelo krijumčarenje ljudi, saopšteno iz policijske stanice Kozarska Dubica. Zbog planiranih radova, danas je od 9 do 16 časova van funkcije bio 10 kV dalekovod Knežica, a sutra u istom vremenskom intervalu van funkcije će biti 10 kV dalekovod Kostajnica. U hitnoj službi Doma zdravlja tokom jučerašnjeg dana i prošle noći pomoć je zatražilo 17 lica. Iz hitne medicinske službe obavještavaju građane da je zbog renoviranja od 16. oktobra u funkciji ulaz od Une. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 15 stepeni Celsijusa, relativna vlažnost 56%. Poštovani gledalci, pratili ste novosti, hvala vam za pažnju.